Muku izbjegličku niko ne osjeća koliko oni sami. Ni 19 godina ne može da ublaži sjećanja na protiranih 220.000 i do danas nepronađenih više od 800 Srba. Duša Rađenović iz rodne Gline protiran je 5. augusta 1995. godine. U koloniji, kaže, vlada užas. Umirali su. Kad smo došli do dvora, tu su nas napali. I muslimanske jedinice, ali prije gore mi smo prošli Žirovac, a oni su napali od Bužima i Žirovac gore. Od moje supruge u dvoru ukapšena je porodica, rodbina u stvari, koja ni dan danas nije pronađena. Više od 30.000 Srba nije riješilo radni status. Ujedinjene nacije su zažmirile na oba oka. Odšteta je ogromna. Da li BiH može nešto da učini po tom pitanju? Mora da povuče svoj potpis, može ovo, može došto sta uraditi. Evo sad smo neki dan bili na državnoj komisiji. I mislim da je prvi put nešto Bosna i Hercegovina uradila u pozitivno ministarstvo vanjskih poslova u pitanju toga. Da. Prvi put mislim i da smo malo zadovoljniji nego ikada, ali mislim da to još nije ništa, jer pazite nešto, Hrvatska samo da razgovara sa Bosnom i Hercegovinom. Pored tih imovinskih problema, najveći problem su te tajne optužnice, potjernice, one su najveća kočnica povratka. Ne može neko u EU da tvrdi da ima rješenja za Siriju, za druga krizna žarišta u svijetu, a da pri tome na samoj teritoriji Evropske unije postoje stotine hiljade ljudi koji su u potpunosti obespravljeni. Ove godine počelo je suđenje pred Međunarodnim sudom pravde o uzajamnim tužbama Hrvatske i Srbije, ko je počinio genocid. Iz Veritasa očekuju presudu do kraja ove ili u prvoj polovini iduće godine. Da li genocid ili zločin, ukoliko bude presuđeno u korist Srba, na dobitku su jer sada nemaju ništa. Mi se nadamo da će sud prihvatiti naš osnovni tužbeni zahtjev koji glasi da sud, znači presudi da su Hrvati nad Srbima 95. počinili genocid upravo u akciji Oluja. Oluja je nedavno stigla i do Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Porodice poginulih civila tužili su Hrvatsku za naknadu štete za ubijene članove porodica, ali su izgubili sve sporove. Slučaj Oluje se našao i pred Federalnim sudom u Chicagu, gdje su Krajišnici još 2010. godine podnijeli tužbu protiv jedne američke organizacije za saučesništvo u genocidu. Traže 10,5 milijardi dolara odštete. Hrvati sutra slave Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, kao i Dan hrvatskih branitelja. U Veritasu traže od Međunarodnog suda da ove praznike ukinu.